centralnu svečanost povodom obeležavanja 166 godina postojanja osnovne škole Branko Radičević u Popovcu na dan rođenja pesnika čije ime nosi obogatili su svojim programom učenici matične škole. Ovih dana je štampe izašao 10. jubilarni časopis Naša iskra, koji sadrži najznačajnije školske aktivnosti u periodu između dva praznika. Sam časopis sadrži školski sajt gde možete takođe pogledati brojne aktivnosti, a inače časopis sadrži mnoge aktivnosti vezane za druge ustanove organizacije sa kojima smo sarađivali, a sarađivali smo sa organizacijom Školama u pohode iz Niša koji su dolazili do Zabrege, do nepodeljane škole koja sadrži veoma mali broj učenika i samim tim učenici su dobili na poklon brojne knjige i imali predstavu od strane pesnika koji su im na neki način animirali sam program dešavanja. Osim toga, sarađujem i sa pokretom Gorana iz Beograda, koji su u Stubici održali predavanje o biodiverzitetu, zaštiti prirodnih dobara. Retko koja škola može da se pohvali da u svom najbližem okruženju ima kompaniju Holcim, sa kojom godinama uspešno sarađuje. U časopisu možete naći i prozu i poeziju koju su pisali naši učenici. Najveći uspeh jedne škole je uspeh njenih đaka. Učenici matične i područnih odeljenja škole Branko Radičević imaju zapažene uspehe na takmičenjima u gotovo svim oblastima. Matematike, biologije, hemije, srpskog jezika, zatim na knjižnoj olimpijadi, iz istorije, geografije, tehničkog i informatičkog obrazovanja osvajali brojna mesta, pa imamo 6 prvih mesta, 5 drugih mesta, zatim 5 učenika osvajala su treće mesto i imamo 30 učenika koji su se plasirali na okružne takmičenja. S tim što su već i neka okružna takmičenja, pa čak i republička takmičenja održana, pa imamo brojne uspehe i u sportu, u muzici, pa i u umetnosti. I na samom početku ove nedelje, kako već slavimo dan škole, poklon za dan škole jeste i informacija da su naši učesnici likovnog konkursa pod nazivom U slavu cara Konstantina održanom u Nišu osvojili dva prva mesta u kategoriji 6. razreda i 7. razreda i jedno treće mesto u kategoriji 7. razreda. Đaci ove škole postižu sjajne rezultate na sportskim takmičenjima, festivalima, kvizovima, likovnim i literarnim konkursima. Uspeh naših učenika zavisi od svih nas i je pored učenika, nastavnika, uključeni su i roditelji, čitava lokalna zajednica, tako da samo zajedničkim i timskim radom možemo očekivati ovakav uspeh, a inače i misija naše škole jeste da uvek težimo ka savremenim trendovima obrazovanja kako bi normalno obrazovanje i bilo kvalitetnije. Njihovi radovi objavljuju se proteklih nekoliko godina u knjigama koje obuhvataju radove đaka širom Srbije birane po konkursima.